Ajmo tamo on. Ono kad imaš ta 45 koristiš, 45 možda? Ne, 45 ne, samo PP6, evo ti, evo ti 120 metra. Tu ste na podu, ispod. Tamo. Tamo on... A on se vozi, kuš. On se vozi. Momci, dođite tu unutra. Dajte da vam izdropam što vam treba. Ja sam, ja ne zadržim. Šta trebaš? Ja ne zadržim. Imam. Imaš? Jedan, da. Jel treba 45-ica, 9mm-ski, sačma. 45 mi treba. I evo vam 7.62, 150 komada. I evo vam ovaj, čekaj. Bježi! Bravo, Božo, znači najjači, znači on je najjači čovjek u ovoj igri. Neću ništa komentirat. Najjači čovjek u ovoj igri. Objasni mi zašto si stisnuo. Dropo je... Pa, dropo je...